Severna flota Rusije planira izgradnju novih vojnih gradova kao i rekonstrukciju starih. Ukoliko Švedska i Finska uđu u NATO, taj blok bit će bliži pozicijama flote, pa ruska država, smatraju ruski eksperti, treba da ojačaju zaštitu svojih saveznih granica. Osim izgradnje 5, kao i rekonstrukcije dva vojna grada do 2025. godine, u taj spisak uključuje se stvaranje savremene društvene infrastrukture u mestima u Murmanskoj oblasti, kao i izgradnja društvenih objekata za male udaljene jedinice raspoređene na obali i ostrvima, izjavio je na brifingu 1. juna komandant Severne flote Rusije Aleksandar Mojsejev.